Ministar trgovine i turizma Republike Srpske Denis Šulić rekao je da očekuje da će ove godine biti zabilježen najveći broj noćenja turista u istoriji Srpske, te najavio da će resorno ministarstvo intenzivirati promociju adrenalinskog turizma za narednu turističku sezonu. Šulić je rekao Srbiji da je u Srpskoj trenutno zabilježeno 27.000 noćenja turista, više nego u prethodnoj godini. August je već sada popunjen po onome što imamo, septembar također, već i oktobar se popunjava, želimo da sezona u Republici Srpskoj traje svih 12 mjeseci, a mi već evo, kroz nekih 10-15 dana ćemo krenuti u završne pripreme za promociju Republike Srpske za sljedeću godinu na sajmovima. Pored velikih sajmova na koje ćemo učestvovati, želimo da učestvujemo i na sajmovima koji su specijalizovani za adrenalinski turizam, za aktivan odmor, jer to je jedna od ponuda Republike Srpske. Okupit ćemo sve ljude, pokušat ćemo okupiti sve ljude koji rade tu vrstu turizma zajedno sa hotelijerima i da nastupimo na specijalizovanim sajmovima koji se nalaze i u Belgiji, i u Holandiji, i u drugim zemljama i da dopremo do još većeg broja turista koji su zaljubljenici adrenalinski turizam, jer stvarno Republika Srpska ima šta da ponudi u ovoj oblasti turizma. On je rekao da do kraja oktobra očekuje usvajanje zakona o boravišnoj taksi, a to će biti završetak ciklusa donošenja ključnih reformskih zakona iz oblasti turizma, a koji su imali za cilj usmjeravanje ponude Republike Srpske na najviši mogući nivo i olakšavanje rada naših turističkih radnika, naveo je Šulić.